Šutić, njihov najbolji strelac i zaista izuzetan izvođač sedmeraca. Malo je nedostajalo Darku Staniću da zaustavi ovaj sedmerac. Evo i Lazar Goluže, koji je kao i naš selektor Vuković, kao igrač osvojio i svetsko i olimpijsko zlato, ali mu kao treneru nedostaju trofeji. Prvi napad naše reprezentacije. Ilić, Manojlović, Vujin, Prodanović, Nikčević. To je postava naše reprezentacije trenutno. Na pivotu nemamo nikoga zbog isključenja Peljanskog. Manojlović. Prolazi Manojlović, Ilić. 7 metara iza našu reprezentaciju. Gospodin Đukić, da li će možda odbrana Hrvata 3-2-1 biti problem za našu reprezentaciju? Čini mi se da do sada na ovom evropskom prvenstvu nismo imeli priliku da igramo protiv te odbrane koju su oni preuzeli iz stare jugoslovenske škole i zaista ju usavršili. Nije lako igrati, napred je Bori koji nije pokretan, ali je izuzetno krupan, dvometraš, osjeća loptu, igra dugo vremena ispred. Obe ekipe su krenule sa očekivanim, bravo za Lomira, koncentracija na nivou. Obe ekipe su krenule sa očekivanim zonskim formacijama, oni radi jednu odbranu u Gojum Lacković, mi radimo tu jednu odbranu da samo Vučković ulazi.